Povodom nedavnog fizičkog napada na poslanika u Parlamentarnoj skupštini BiH i predsjednika opštinskog odbora SNSD-a Dragana Bogdanića, u Tesliću je 22. aprila održana druga po redu vanredna sjednica opštinskog parlamenta. Sjednici nije prisustvovao načelnik opštine sa saradnicima kao i dio odbornika, jer je od njih 29 koliko broji skupštinski saziv, sjednici do kraja prisustvovalo 17 odbornika. Klub odbornika Srpske demokratske stranke osuđuje svaki vid nasilja i upotrebu fizičke sile u svim slučajevima, pa i u ovom. U današnjem radu Skupštine opštine Teslić mi nećemo učestvovati iz razloga zato što je SNSD u svojim saopštenjima direktno za ovaj incident optužio Srpsku demokratsku stranku i načelnika opštine, a svima je već poznato da se ovdje radi o unutarstranačkim nesuglasicama i da pozadina ovog svega neraščišćeni njihovi računi. Iz diskusija prisutnih odbornika prevladavao je stav kojim se osuđuje izostanak prisustva sjednice načelnika opštine sa saradnicima kao i dijela odbornika. Žalosno je što smo se okupili danas, napravili vanrednu skupštinu povodom ovog događaja. Još je žalostnije što nema ljudi koji su trebali biti. I po svim nekim nezvaničnim informacijama, znači, da oni trebaju biti i da se trebaju pitati i suočiti sa ovdje nama svima i sa svim građanima ovom događaju. Razne priče kruže po gradu, kažem, nezvanične su informacije, da su dosta upetljani i predsjednik socijalističke partije oko toga, ko što je se i pisalo, tako isto i načelnik opštine i predsjednik Srpske demokratske stranke. Žalosno da su došli odbornici SDS-a ovdje pred skupštinsku salu i da se vrati. Nešto znači što se tiče njih, trebali su biti ovdje. Jedan je razlog, znači do sad su vješto manipulisali narod, širili demagogiju, uvijek su našli neko rješenje da oni nisu krivi. Zašto su krivi? Uvijek znači što su pogriješili, napravili su kontra. Što su god radili da ne valja, nisu to oni. Danas izgleda nema odgovora. Samo želim da naglasim da ipak gospodin Škrebić danas nije sa nama. I da u redu, ako postoje te neke, nazovimo ih priče, koje se pričaju po gradu, ja sam prva za to da se one istraži, da se stvarno sve istraži. Ko stoji iza ovog napada, da li neko stoji, zašto, ko je nalogodavac, kakav je uopšte bio motiv napada na gospodina Bogdanića. Ja sam stvarno prva za to da ako je, kogod je kriv, neka i odgovara. Ali treba prvo to da se istraži. Ja smatram da ja prva polazim od sebe, a dalje i svi mi ostali nismo ni izvršni organi ni tužioci da mi možemo kvalifikovati da li je neko kriv, nije neko kriv za nešto i da li je, kakav je zločin uopšte bio, da li je, kakav je motiv samog tog napada bio. Smatram da ove stvari koje ste vi sada opet ponovo javno iznijeli, ipak utiču, nisu, mislim da nisu baš one dobre da bi se smirila ova neka politička situacija u Tesliću. U redu, vi imate neka svoja saznanja, dajte institucijama i nek to riješe. Ako to se dokaže da je to istina, onda neka odgovaraju svi koji su krivi. Ali mislim da sad ja krenem da pričam, ja sam čula sad, ne znam, evo kolega Krečanin je uradio nešto ili kolega Radonjić je uradio nešto, a to možda nema apsolutno nikakve veze sa istinom, mislim da nećemo doći nigdje. Mi vodimo umjerenu politiku, politiku bez konflikata, konfrontiranja sa bilo kim. Kao stranka uvijek smo naglašavali da nemamo političkih neprijatelja, imamo političku konkurenciju i to je tako. Smatramo da treba da se borimo sa dobrim rješenjima, dobrim prijedlozima, da vidimo ko će šta bolje da smisli, osmisli, predloži i da se na takav način ovdje sukobljavamo, jer kako kaže stara izreka, više mišljenja daje kvalitetnije rješenje i da gledamo kako da dođemo do što kvalitetnijih rješenja, da ovaj grad i ova opština da dožive prosperitet, razvoj i u svakom slučaju ne može ni jedno ni drugo ako ovdje nemamo mira. Svi vi koji ste danas ovdje u sali, sjećate se, a nije problem da se to tačno utvrdi, da sam na isti način govorio i kad je zapaljen auto odborniku PDP-a, kad je napadnuta imovina koleginice
Dijane Đekanović i isto ću reći ovog puta. Bilo kakvo nasilje, znači uvijek ćemo osuditi i osuđujemo. Nesporno je da u javnosti ima određenih informacija koje istina nisu provjerene, ali ima određenih informacija indikativnih koje ukazuju da se jedan broj ljudi baš upetlja u taj slučaj i tako dalje. E sad, da ne bi bilo bez ikakvog pokrića da mi pominjemo gospodina Škrebića, gospodina Miličevića, imamo tu i pojedinih pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, Slobodan Starčević i ne znam još koji i tako dalje, nije moje naravno da sugerišem istražnim organima šta će raditi, ali bi bilo veoma, veoma interesantno da se u dogovoru sa tužilaštvom i sudom izvrši uvid u telefone gospodina Miličevića, gospodina Škrebića, gospodina Pavlovića, Starčevića, ne znam nija koga još, i ove zvanične i nezvanične i tako dalje, pa da vidimo da li je u nekom vremenskom periodu bilo komunikacije ili nije, i mislim da će nam to odgovoriti na pitanje da li mi ovdje pričamo priče i lažemo i klevećemo te ljude ili stvarno tu ima nešto i tako dalje da se ugradi. Komisija je raspravljala o stanju bezbjednosti i sigurnosti svih građana opštine Teslić. Na sednici je konstatovano da u posljednjim mjesecima ozbiljno narušena bezbjednosna situacija svih građana opštine Teslić, a posebno to bilo primjetno za vrijeme aktivnosti opoziva načelnika opštine Teslić, a kulminiralo je sa nemilim događajem fizičkim naporom koji se desio 17.4.2019. godine u srijedu u Tesliću na Dragana Dr. Bogdanića, poslanika u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH i predsjednika opštinskog odbora SNSD-a Teslića. Komisija je osudila svaki napad na bilo kojeg građana Teslića, a posebno na poslanika predsjednika Reda srpskog naroda kao i predsjednika partije. Komisija predlaže skupštini da osudi postupke napada na poslanika i predsjednika Dragana Dr. Bogdanića. Drugo, da organi institucije nadležne za sigurnost građana što hitnije otkriju i razriješe motive i pozadinu ovog napada. I treće, da se pronađe način da se materijalno tehničkim sredstvima unaprijedi bezbjednost građana opštine Teslić u vidu evidentiranja i snimanja bezbjednosti situacije u Tesliću. Na sjednici je prisustvovao i komandir Tesličke policijske stanice Miroslav Stanković, ali i poslanik u parlamentu BiH Dragan Bogdanić. Što se tiče informacije vezano za napade na poslanika u predstavničkom domu parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, Dragana Bogdanić, obavještava vas da su policijski službenici policijske stanice Teslić u prethodnom periodu zaprimili dvije prijave od lica Bogdanić Dragan iz Teslića protiv lica Pavlović Ilija iz Teslića, i to prijava podnesena dana 17.4.2019. godine po kojoj su postupili policijski službenici policijske stanice Teslić i koji su dana 18.4.2019. godine uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu navedeno lice predali u dalju nadležnost okružnog javnog tužilaštva. I sami ste svjedoci, vidjeli ste ko je pratio na sredstvima javnog informisanja da je navedenom licu određen pritvor zbog počinjenja krivičnog djela i navedeno lice se sumnjiči, odnosno postoji osnovi sumnje da je počinilo dva krivična djela, i to krivično djelo ugrožavanje sigurnosti iz člana 150 stav 2 Krivičnog zakonika Republike Srpske i krivično djelo tjelesna povreda iz člana 131 stav 1 Krivičnog zakona Republike Srpske. Što se tiče navoda ovdje što sam čuo za ovom govornicom da je ugroženo stanje bezbjednosti, to je veoma teška kvalifikacija za jedno takvo djelo, da okvalifikujemo kompletno stanje bezbjednosti da je ugroženo. Čak naprotiv, ja mogu ovdje svima vama da kažem da je ovo nemili događaj koji se desio i naravno da je na neki način izazvao uznemirenost građana s obzirom na napad koji se desio na poslanika u Vijeću naroda u parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, ali kad izuzmemo taj događaj još neki u ranijem periodu, možemo da kažemo da je stanje bezbjednosti povoljno. Nije ovdje problem šamar. Šamara sam ja dobio u životu i političkih i fizičkih i kakvih god hoćete od kad sam se rodio do današnjeg dana, i ne mislim da ih neće biti ni u budućnosti, i ovakvih i onakvih. Poenta je da je se to desilo u 11:30, da je to nešto o čemu ja nisam i ne mogu vjerovati da je moguće, da je očigledno dobro isplanirano, da je činjenica da postoje nalogodavci, i ja i tu vjerujem u institucije sistema kao što su do sada uradile,
da će nastaviti da rade svojim tokom i mislim ako vi kao skupština date svoj doprinos u tome da se rasvijetli, to će biti velika stvar koju ste vi učinili. Oni koji danas nisu ovdje, zvali su mene lično pojedini odbornici iz opozicije i hvala im. Malo simptomatično je da se načelnik nije javio. Ne znam da li bi se javio da sam ja možda završio kao, da ne navodim primjere, možda bi onda se nazvao suprugu, možda i ne bi, ko će ga znati. Ja neću da razmišljam na taj način i nisam, rekao sam da je sasvim normalno da se planirana posjeta predsjednice održi i da razgovaramo o životnim pitanjima. Gospodin Letić je bio prisutan i bio svjedok da smo samo o tome razgovarali. I sama predsjednica, a i moje mišljenje je da stvar lokala možemo urediti mi ovdje domaći ljudi i da će nam biti tako kako budemo radili i kako ga budemo uređivali. I još jednom, evo, želim da kažem, ne bi volio da se bilo kome ovo desi. Teške posljedice ostavi na samog čovjeka, računajući da je to nemoguće. Ja sam uvijek hodao sam, nastavit ću da to isto radim. Moj politički rad neće biti ništa se promijenjen, ni za što. Ja ću se boriti i za Teslić, i za Republiku Srpsku, i sada sa pozicije poslanika u parlamentu Bosne i Hercegovine, i to je već i bio svjedok kad sam rekao tamo da sve ove neke naše ovdje kružne i nekružne tokove jeste bitno izgraditi, ali da mi imamo problem spoja sa svijetom, a bojim se da tu više nam i dobar put neće pomoći ako budemo nastavili na ovakav način. Nakon završene rasprave usvojen je zaključak kojim se najoštrije osuđuje napad na Bogdanića, ali su prozvana i određena imena. Skupština opštine od nadležnih organa i institucija zahtijeva što brže i detaljnije rasvjetljavanje ovog napada, te pored represivnih preduzimanja i niza preventivnih mjera kako se ovakvi slični događaji ne bi u buduće ponavljali. Imajući u vidu postojanje određenih saznanja, potrebno je u potpunosti rasvjetliti eventualnu ulogu u ovom događaju Dragutina Škrebića, doktora Milana Miličevića, Slobodana Starčevića koji je pripadnik MUP-a Republike Srpske, kao i eventualno učešće drugih lica, te o tome obavijestiti javnost. Treba napomenuti i to da je ovoj sjednici prethodilo mirno okupljanje građana ispred skupštinske sale, uglavnom članova i simpatizera SNSD-a, kao znak podrške oštećenom Bogdaniću.